Dakle, ovo o čemu smo govorili, sad idem da to razradimo. Dakle, tu, u sred tog haosa Srbije i Kosova, u sred ovog haosa koji pravi Dodik po Bosni, srbijanski predsjednik povlači ovaj potez. Dakle, to je njegov potez, i mu se može, naravno. Naravno da ga je ubacio u sistem tužilaštva, institucija i tako dalje. Dakle, Vučić oslobođa Vranja i najvjerojatnije dvojicu Osmanovića i Mujanovića. Zaboravljeni dvojicu. I izjavljuje dobro komšinski da će i onih 26 Bosanaca koji su na srpskim političkim potjernicama biti prepušteni tužilaštvu Bosne i Hercegovine. To je da i Srbija neće hapsiti ni u Srbiji. Uz sve to, Vučić je zavezao, o tome smo govorili, i Usta i Vulinu, koji više nema teorije da priča nešto o ratu, već je bio onako blagogoljiv, kako se kaže. I mu je promijenio čip. Tako da je ovu radosnicu o tužilaštvu i o oslobađanju skidenu sa lista i prepuštenju tužilaštvu BiH saopštio Vulin lično. Pa još u sve to, Vulin se nije oglasio, to je saglasio sa Dodikovim prijetnjama raspada države Bosne i Hercegovine. Dakle, šta reći, zašto je Vučić tako dobar, zašto je Dodik tako zao i ko je taj treći loš? Protiv Edina Vranja, koji se više od mjesec dana nalazi u pritvoru u Srbiji, Srbijansko tužilaštvo za ratne zločine 13. oktobra podiglo je optužnicu. Vranj se tereti za navodne ratne zločine počinjene nad ratnim zarobljenicima srpske nacionalnosti u Goraždu. Nakon podizanja optužnice, Aleksandar Vučić organizovao je sastanak sa tužiocima, na kojem je pokrenuta inicijativa da se poboljšaju međudržavni i pravni odnosi Srbije i Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo za ratne zločine Srbije već je poduzelo prvi korak. Tužilaštvo za ratne zločine će podnijeti prijedlog Višem sudu u Beogradu odjeljenju za ratne zločine za ustupanje krivičnog gonjenja u navedenom predmetu organima Bosne i Hercegovine. Na osnovu propisa, zakona i ugovora između Srbije i Bosne i Hercegovine, Srbija je mnogo ranije trebala da predmete BH državljana ustupi Bosni i Hercegovini. Ono što je zanimljivo jeste da prijedlog za ustupanje predmeta Bosni i Hercegovini nije došao iz Bosne i Hercegovine, već iz Srbije. To je naša, rekao bih čak jednostrana inicijativa. Prema Vučićevim riječima, Srbija zauzvrat ne traži ništa. Ne postoje više tajne optužnice, kod nas nisu ni postojale, niti postoje krivične prijave za koje neko neće da zna, jer smo ih u potpunosti prepustili nekom drugom. Mislim da je to važna karika u razvoju prijateljstva u celom regionu. Da li će oni odgovoriti istim merama ili ne, možda hoće, a i ako neće, nije važno. Vulin je, gostujući na televiziji Pink, iskoristio priliku da kaže da je ovo prilika da Srbija stavi na ispit Bosnu i Hercegovinu. Mi imamo nekih 26 lica koji su na našim optužnicama državljana Bosne i Hercegovine. Mi smo spremni da njihove slučajeve ustupimo nadležnim pravosudnim organima Bosne i Hercegovine. Evo, izvolite, sudite. Evo, nemojte uvijek da je Srbija nešto kriva. Izvolite, sudite im. Ajde, pokažite nam sad, sada imate priliku da nam pokažete kako izgleda vaša pravda. Zanima me od tih 26 ili 28 lica, zanima me koliko će biti osuđeno. Niko. Evo, to ste vi rekli, ja živim u nadi da će neko biti osuđen. Evo, gospodo iz Bosne i Hercegovine, naše pravosuđe će vam ustupiti sve što imamo, predaćemo vam jurisdikciju nad njima, izvolite. Završite to. Iako je ustupanje predmeta protiv BH državljana obaveza Srbije, nakon Vulinovih riječi stiče se utisak da Srbija čini uslugu Bosni i Hercegovini. Ti ljudi nikad neće preći granicu Republike Srbije i nema nikakve šanse da mi sudimo. Evo prilike da vi sudite. Evo vam odlične prilike, gospodi iz Bosne i Hercegovine. Prvo vidite koliko vas poštujemo. Poštujemo vašu jurisdikciju, poštujemo vaše pravosuđe, vaš sistem, poštujemo teritorijalnu celovitost, kako oni vole da kažu, u redu. Verujemo da vam je stalo do istine u građanskom ratu u Bosni i Hercegovini, što će reći, sudit ćete valjda i nekom Bošnjaku, nekom Hrvatu, nekom koji je činio zločine nad Srbima, jer ovo su optužnice za zločine nad Srbima.
Evo vam prilike da dokažete koliko je stalo do mira i pomirenja. Vulin je otkrio da će Srbija Bosni i Hercegovini ustupiti 26 predmeta. Fejs je pisao tužilaštvu za ratne zločine Srbije i tražio informaciju o tome koji predmeti će biti ustupljeni Bosni i Hercegovini i kada. Odgovor do emitovanja ovog priloga nismo dobili. Edin Vranj nije izolovan slučaj. Radi se o višegodišnjem sistemskom hapšenju i progonu branilaca Bosne i Hercegovine. Osman Osmanović i Husein Mujanović su samo neki od državljana Bosne i Hercegovine koji se nalaze u pritvoru u Srbiji i kojima se sudi bez ikakvih dokaza. Mujanović je u montiranom procesu osuđen na 10 godina zatvora zbog ratnih zločina nad srpskim stanovništvom. Srbija je 3 puta bez adekvatnog obrazloženja odbila njegovo izručenje. Za Fejs je govorila supruga Huseina Mujanovića, Mirsada Kastrat Mujanović, koja je kazala da je o ustupanju predmeta saznala iz medija. Pretpostavljam, ako se radi o poštivanju protokola koji je zaključen između Bosne i Hercegovine i Srbije, i ako se radi o poštivanju međunarodnih ugovora i ugovora bilateralnih između Srbije i Bosne i Hercegovine, da bi trebalo da ustupe i Mujanović i Osmanović, jer ništa drugačije nije ni u njihovim slučajima od ovog na koji se odnosi slučaj Vranja. Ja sam bila juče zatečena, ja sam juče bila u posjeti suprugu. On ništa nije znao. Nisam ni ja. Kad sam izašla iz posjete, onda sam sjela da popijem kafu u obližnjem restoranu i uključila se na internet i vidjela te neke vijesti koje su već bile na portalima. Od 11. septembra, kada je Edin Vranj uhapšen, pa sve do danas, nije bilo konkretnih poteza BH funkcionera i političara u cilju njegovog oslobađanja. Ni tužilaštvo, ni Ministarstvo sigurnosti, ni Ministarstvo bezbjednosti, niti bilo ko drugi nadležan nije poduzeo apsolutno ništa konkretno. Prvi konkretan korak je današnji sastanak tužiteljice Gordane Tadić sa tužiteljicom za ratne zločine Srbije Snežanom Stanojković. Njih dvije sastale su se u Beogradu kako bi razgovarale o unapređenju regionalne saradnje i razmjeni informacija o nedostupnim osobama. Kako stoji u saopćenju tužilaštva Bosne i Hercegovine, u predmetu Edina Vranja očekuje se hitno postupanje Višeg suda u Beogradu kako bi se njegov predmet ustupio Bosni i Hercegovini. O zaključcima sastanka za Fejs televiziju govorio je glasnogovor tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić. Na sastanku je razgovarano o unapređenju regionalne suradnje o svim predmetima, a naročito predmetima ratnih zločina. Dogovoreno je da će oba tužiteljstva skupa pregledati sve predmete, razmijeniti sve neophodne informacije kako bi oštećeni bili sigurni, da će predmeti biti riješeni na profesionalan način bez obzira u kojoj zemlji se postupak vodi. Ovakav način rada kao i regionalnu suradnju u borbi protiv nekažnjivosti ratnih zločina podržao je glavni tužitelj Međunarodnog regionalnog mehanizma za kaznene sudove, Serge Bramert, na posljednoj regionalnoj konferenciji tužitelja održanoj u Beogradu 20. i 21. rujna ove godine. Pitali smo i koje predmete će Srbija ustupiti Bosni i Hercegovini, ali odgovor na to nismo dobili. Da li tužilaštvo Bosne i Hercegovine zna o kojih 26 predmeta, odnosno imena, se radi? Znači, ovo što je dato u priopćenju, to je informacija koju smo priopćili, više detalja doista ne možemo davati. U saopćenju tužilaštva Bosne i Hercegovine, ali i tužilaštva Srbije, nigdje se ne navodi da će Srbija ustupiti Bosni i Hercegovini sve predmete protiv BH državljana. Niti se navodi da je na sastanku u Beogradu bilo razgovora o tome. U cilju nastavka dobre regionalne saradnje, još jednom podsjećamo Srbiju da se pod njenim okriljem nalazi oko 100 osumnjičenih, optuženih i osuđenih ratnih zločinaca. Trenutno se u Srbiji nalaze Novak Đukić, Radoslav Janković, Svetozar Kosorić, Tomislav Kovač, Marko Kovač, Duško Kornjača, Milomir Savčić i mnogi drugi. Što bi Vulin rekao, izvolite gospodo, sudite im.